Mene još jedan danas koordinacioni sastanak. Uglavnom su bili prisutni svi sa lokalnog nivoa, sa državnog, jedino je tu bilo uprava za inspekcijske poslove. Izostala je podrška, saradnja onih koji smatram da su trebali da budu danas tu, Ministarstvo turizma, morskog dobra, ali ne bih više trošilo vrijeme. Bitno je da je budu onako puna gostiju, kolege iz turističke su nas informisali da je popunjenost negdje na onom nivou koji je bio prethodne godine. Sve službe rade zaista punim kapacitetom, kako komunalne, tako i one na kulturnom nivou. Što se tiče količine vode, ima je dovoljno. Bilo je nekih trenutaka da li će biti, da li će kolege iz vodovoda i nedoumica uspjeti da prebrode situaciju. Sušna je godina, velike su vrućine. Ja se zahvaljujem kolegama iz regionalnog, prepoznali su situaciju, dali su i u pojedinim situacijama i veću količinu vode u Budronskom vodovodu. I bilo je nestašica električne energije, kolege to ne raduje iz Cedisa, ali eto, daju svoj maksimum da to otklone. Komunalni red postoji, svakako da postoje situacije kada ona nije na nekom nivou, ali daju svoj maksimum. Pozivam sugrađane, pozivam turiste da vode računa o načinu kako se parkiraju, da svi zajedno održavamo komunalni red, jer jedino tako dostavna vozila, vozila svih službi mogu da dođu do onih lokacija na kojima im treba da budu i da daju svoj maksimum.